Zato što je ovo opasan presedan koji napada ekonomski i fiskalni sistem, arhitekturu cijelu raspodjele javnih prihoda. Ono što je posebno tužno, evo pogotovo za delegate iz Tuzle, što oni odbijaju da pogledaju model koji nudi struka. Dakle, Ekonomski institut u Sarajevu, u kojem sjede ljudi, ne iz Sarajeva, ponudio je model u kojem Tuzla u prvoj godini dobija 62 miliona konvertibilnih maraka, ali se ne ubija Sarajevo. Ne, ne, ne. Predlagačima, gospodinu Iliću, gospodinu Zildžiću, je važnije da dobiju 20, ali da se ubije Sarajevo. Dakle, to, ljudi, je puno više od nekih naših običnih rasprava. Puno opasnije za budućnost Bosne i Hercegovine. Jer ja idem u Tuzlu da objasnim ljudima šta dobiju ovim, a šta dobiju nekim drugim prijedlogom. I najvažnija stvar, stalno govorite o tome da Sarajevo gubi 80-60. Sarajevo se uzima 144 miliona konvertibilnih maraka. Nek potvrdi ministar. I znate li vi da je to 144? Dakle, politički gledano, kao predsjednik Naroda i Pravde, ne znam šta bi mi se bolje moglo desiti od činjenice da se brutalno pogaze prava ljudi u kantonu Sarajevo, a da za 2-3 mjeseca vide i u Zenci, u Tuzli, u Bihaću i svakom dijelu BH da nisu dobili ono što im pripada. Jer je to scenarij ovog zakona. To se neće desiti, znate zašto? Zato što će sigurno neko od ovih ljudi koji vode računa o Ustavu i zakonu poslati zahtjev Ustavnom sudu da ocijeni ustavnost ovog procesa. I naravno, prelako je prognozirati šta će se tamo desiti ako se baš politike ne umještaju, ako baš ne potvrde da ova zemlja nema nikakav pravnu sigurnost. Zakon koji nema fiskalnu procjenu, zakon koji nije ništa od obaveza, znaju to dobro ministarstvo financija, iskomunicirao sa sredinama koji su korisnici novca, nema teoretsku šansu da živi ni minut. Kad stigne na 100 Ustavnog suda, on je završio. I šta ste tad dobili? To je scenarij koji nam najviše odgovara. Dakle, nije zaslužila Tuzla da njene interese ispravne, istinske, brane ljudi koji to ne znaju. Nije to zaslužio ni Bihać, ni Zenica, dakle, niko. Jer šta je ovdje važno? Kaže, ima u Sarajevu ima sad za porodilje 1000 maraka jer imaju ponder 2. Pa bio je ponder 2 i prije 5 godina, i 3 godine, i 7 godina, i 12 godina. Svašta nije bilo u Sarajevu. Nije bilo ničega. Sad kad se ne krade, kad se puno manje krade, kad se kontroliše, kad su restrikcije strašne, kad su sve registri, kad je sve javno i transparentno, nije više pitanje gdje su pare, nego je pitanje otkud vam pare. Moj je odgovor, zato što je to domaćinska i puno bolja vlast, a ne zato što je to ponder 2. Dakle, ljudi, ovo je stvarno trenutak koji nije dobar. Šalje loše političke poruke. Apelujem na vas da budete toga svjesni. Apelujem na vas da ću vam ja sve ovo isto u Tuzli reći. Doći na tribinu, napuniti salu, donijeti ove matematike i pokazati. Pokazati sve što vi niste htjeli da vidite. Da vide ljudi da to nije sarajevska priča. Doći u Zencu, doći u Bihaću, doći kao predsjednik Naroda i Pravde. Da pokažem ljudima da taj antagonizam ne donosi ništa dobro. Neće donijeti tim sredinama ništa dobro. Donijet će dobro samo tamo gdje nikad niko nije vidio račun. Jer ukidate potpuno efekte uplate. Ovo je formalnost da ovakav dokument koji Tuzla, Bihać, Zenica, Srednja Bosna nisu zaslužili da njihove interese brane politički laici koji su to pretočili u jedan A4 format i ne donose za sredinama koje uredno izmiruju svoje obaveze ono što im pripada. Dakle, to, ljudi, nije u redu. Važno je zato što je teške riječi, rekao moj kolega Alić, neke su baš posebno teške. Ovaj dio u kom on kaže jel treba porodilja samo u Sarajevu, ne može reći meni, jer ja sam inicijator ideje i poslao sam javno, zajedno s kolegama iz predstavničkog doma, zahtjev da se ujednače prava porodilja, jer je lagano naći po 1000 maraka za svaku porodilju na prostoru cijele federacije, a da uzmem tuzlansku vladu i tu bi našao pare. Da se malo posvetim u budžetu, našao bi to brzo. Vrlo bi brzo to našao. I podsjećam te, imalo je Sarajevo ponderi ranije, nije bilo para. Ima Sarajevo drugu vlast koja je začepila rupe, nema krast, o ima para. Dakle, nemojte na tome grad priču u kojoj Tuzla ne dobija ono što joj pripada. Dakle, imali ste pozive, zvao vas Ekonomski institut, slao papire, javno, tajno, zvanično, nezvanično i nikoga to naravno ne zanima.